Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Dnevnik Srpske radio televizije. Za večeras izdvajamo. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić sastao se sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Dodik bio gost i Srpske televizije, njegova posjeta izazvala veliku pažnju crnogorske javnosti. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji boravi u zvaničnoj posjeti našoj zemlji. Sastao se sa najvišim zvaničnicima naše države. Nekadašnji pripadnik škaljarskog klana Edmond Mustafa ubijen je jutros u Baru. Zbog sumnje da ga je likvidira uhapšen je škaljarac Baranin Dino Ibrahimović. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić danas je saopštio da će koalicija okupljena oko Socijalističke partije Srbije naredne nedelje ići na konsultacije o novom premijeru kod predsjednika Aleksandra Vučića. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić sastao se sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Dodik je nakon sastanka na konferenciji za medije kazao da je ponudio institucijama Crne Gore sporazum o specijalnim vezama po uzoru na sporazum sa Srbijom. A sa druge strane, Mandić je kazao da je nakon sastanka sa predsjednikom Republike Srpske imao važne razgovore i da je prenio poruke mira i zajedništva. Detalji sa preskonferencije u prilogu. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić je kazao da je sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom danas razgovarao o važnim temama kako onim političkim, tako i ekonomskim. Osim što sam predsjednik parlamenta, ja sam i predsjednik Nove Srpske demokratije i sa strankom Milorada Dodika imamo dobre odnose. I jedna i druga stranka su srpske stranke, nas podržava srpski narod i naši odnosi su najbolje mogući, poručio je Mandić na konferenciji za medije. Osvrnuvši se na odnose sa Bosnom i Hercegovinom, Mandić je kazao da je mir u ravnopravnosti i dogovoru, a ne rušenju Dejtonskog sporazuma. Polazeći od činjenice da ko poštuje Dejton, poštuje Republiku Srpsku, ko uvažava Bosnu i Hercegovinu, ne može uvažavati bez njenog dijela i ravnopravnog entiteta Republike Srpske, ko poštuje ravnopravnost, onda su mu i Srbi i Bošnjaci sa istim pravima. Mi uvažavamo Republiku Srpsku jer Bosne i Hercegovine nema bez nje. To nije moja misao, to je misao najvećih svetskih sila, to je ono što je odlučio Dejton i to je ono što podržava čitav razuman svijet. Mandić je kazao da je spreman da kao sa predsjednikom Republike Srpske razgovara i sa svim političarima iz regiona. Tako da sam danas te poruke mira, poruke pomirenja, poruke zajedništva i poruke najbliže saradnje Crne Gore sa Republikom Srpskom, Crne Gore sa Bosnom i Hercegovinom, prenio predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Spreman sam na isti način kao što danas razgovara sa predsjednikom Republike Srpske da razgovaram sa svim političarima iz regiona, želeći da pozicija Crne Gore bude uvijek uvažena, da Crna Gora kao stara i ozbiljna država gradi najbolje moguće odnose sa svim svojim susjedima. Dodik je zahvalio na domaćinskom prijemu, istakao je da podržava evropske reforme koje Crna Gora sprovodi i naglasio da Republika Srpska također želi u Evropsku uniju i da nije remetilački faktor. Pohvalio je evropski put Crne Gore, ali je također istakao da se Republika Srpska protivi ulasku Bosne i Hercegovine u NATO savez. Ja sam ovdje da podržim Srpsku nacionalnu zajednicu bez namjere da bilo kome nanesem bilo kakvu negativnu konotaciju. Ja svima želim i Bošnjacima, i Albancima, i Hrvatima, i Crnogorcima, svima želim sve najbolje, ali moja politika podrazumijeva i moja obaveza podrazumijeva da se borim za ravnopravni status srpskog naroda i srpske političke prava gdje god se on nalazi. Govoreći o ekonomskim temama, Dodik je ponudio sporazum Crnoj Gori o posebnim vezama poput onog kakav imaju sa Srbijom, te da mu to dopušta Dejtonski sporazum. On je kazao da će sljedeće sedmice potpisati ugovor sa kineskom kompanijom koja će rekonstruisati put Foča-Šćepan polje i da će taj projekat finansirati upravo Republika Srpska. Dodik je također najavio da će u Trebinju uskoro biti održani sastanak oko pitanja Bilečkog jezera. Mi smo se dogovorili da gospodin predsjednik Mandić i ja kreiramo sastanak u Trebinju u kome će učestvovati ministri
energetike sa jedne i druge strane, iz Republike Srpske i Crne Gore, direktor Elektroprivreda i drugi važni ljudi, odnosno ljudi koji odlučuju o ovom pitanju, i da to konačno postavimo na dnevni red i skidamo kroz dogovor te probleme. Dodik je govorio i o projektu Bug Bijela. On je kazao da Republika Srpska želi da nastavi projekat, te da neka tijela iz Crne Gore u saradnji sa Evropom pokušavaju da ga spriječe. Odgovarajući na pitanja novinara, Mandić je odgovorio da nije bilo namjere da se ova posjeta poklopi sa godišnjicom zločina u Štrpcima, a Dodik da nije imao namjeru da bilo koga isprovocira. Zbog dolaska predsjednika Republike Srpske ispred Skupštine je protestovala grupa građana koja je izrazila nezadovoljstvo njegovom posjetom. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, gostujući na srpskoj televiziji, kazao je da je posebno zahvalan predsjedniku Skupštine Crne Gore Andriji Mandiću, što je kroz teška vremena očuvao svoj politički angažman, čuvajući prije svega srpski nacionalni identitet kroz političku partiju koju predstavlja. Dodik je tokom radne posjete Crnoj Gori nakon razgovora sa predsjednikom Skupštine posjetio saborni hram Hristovog Vaskrsenja, grob blaženopočivšeg mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija i srpsku kuću. Dodik je posebnu zahvalnost izrazio predsjedniku Skupštine. Istakao je da njegov proces borbe nije bio nimalo jednostavan, te da je prolazio kroz teške, čak i pravosudne postupke, dok danas mogu razgovarati o drugačijoj dimenziji odnosa. Mislim da je dobro da je ta struktura zastupljena, srpska struktura da je zastupljena u vlastima Crne Gore i da da doprinos jačanju Crne Gore u svakom pogledu, prije svega o stabilizaciji i miru koji je ovdje neophodan. I to je ono zbog čega dolazim. Dolazim ovdje da ponudim Crnoj Gori mogućnost da uspostavi specijalne veze sa Republikom Srpskom, što je omogućeno nama kroz Dejtonski sporazum, da Republika Srpska sa svim susjedima ima mogućnost da uspostavi paralelne odnose, i ja ću to ponuti vrhu Crne Gore preko gospodina Mandića i vjerujem da će to biti pozitivan odgovor. Nema ni jednog razloga da to tako ne bude. Naveo je da je došao posebno da podrži srpsku zajednicu koja je, kako smatra, dugo godina degradirana i devastirana, te da je došlo vrijeme za njeno slobodno okupljanje i slobodno izražavanje. Istakao je da njegov dolazak nije miješanje u unutrašnje stvari Crne Gore. Najavio je i otvaranje kancelarije Republike Srpske u Podgorici. Da, to ćemo raditi, dio razgovora koji ćemo voditi svakako idu ka tome. I mi ćemo ovdje u okviru onoga što je integrisani napor i Republike Srbije kroz očuvanje i podršku i Srpskoj pravoslavnoj crkvi i srpskom narodu ovdje, mi ćemo pridružiti tim naporima u specifičnost da ćemo pokušati kroz tu kancelariju da izražemo ono što je specifično same Republike Srpske. Kada je riječ o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, Dodik je istakao da je ona ostvarila ozbiljnu društvenu misiju. Mi naprosto nikada ne možemo da prihvatimo ponašanje koje su bilo u okviru bivšeg režima, kada je Srpska nacionalna zajednica do te mjere bila degradirana, pa čak i pokušaj da se oduzme crkvena imovina je došao u glave samom tom režimu, definitivno. Udarili su na nešto što je svetinja za mnoge ljude ovdje u Crnoj Gori. I vidjeli smo, ja sam ponosan na Srpsku crkvu, na litije koje su ovdje se pokazale snagu, volje naroda. Dodika i Mandića su prethodno ispred hrama dočekali paroh podgorički Predrag Šćepanović i đakon Vedran Grmuša, koji je porijeklom iz Banja Luke. Sveštenik Šćepanović je ovu priliku iskoristio da zahvali Dodiku za pomoć koju je kao predsjednik Srpske dao za izgradnju hrama Hristovog Vaskrsenja. Dodik je tom prilikom istakao da je u nemogućim okolnostima Srpska pravoslavna crkva sačuvala vjeru i krsnu slavu. Predsjednik države Jakov Milatović primio je evropskog komesara za susjedstvo i proširenje Olivera Varhelija, koji boravi u zvaničnoj posjeti našoj zemlji. Sa sastanka je poručeno da Crna Gora mora iskoristiti veliku priliku i povoljan moment da ubrza svoj evropski put, te da je pridruživanje naše zemlje način da se oživi proces proširenja Evropske unije. Varhelji je u objavi na društvenoj mreži X kazao da Crna Gora najnaprednija zemlja kandidat u pristupnim pregovorima. Naš cilj je da Crnu Goru pokrenemo na sljedeći nivo. Svi smo spremni da zatvorimo privremena mjerila, napisao je Varhelji. I predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić se sastao sa Varheljijem i tom prilikom se zahvalio komesaru za proširenje na podršci evropskom putu Crne Gore, dodavši da će uz ovo ohrabrenje nastaviti snažnije da rade na EU agendi.
Varhelji je kazao da je imao dobar sastanak i sa potpredsjednikom vlade Aleksom Bečićem. Uvjerljiva je posvećenost i predanost reformi pravosuđa, borbi protiv korupcije, organizovanog kriminala i poštovanju osnovnih prava, napisao je Varhelji na mreži X. Od izuzetne je važnosti da se u Skupštini Crne Gore u najkraćem roku usvoji 9 zakona koji su ključni za proces evropskih integracija. To je kazao predsjednik Skupštine Andrija Mandić na današnjem sastanku sa Evropskim komesarom za susjedstvo i proširenje Oliverom Varheljijem, saopšteno iz Mandićevog kabineta. Kako se navodi u saopštenju, Mandić je upoznao Varheljija da je danas razgovarao sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom vezano za rješavanje problema Bilećkog jezera, izgradnje hidroelektrane Buk Bijela i rekonstrukcije magistralnog puta od graničnog prelaza Šćepan Polje do Foče. Gostujući u našoj emisiji sa Srpskom u centar, Vladislav Dajković, predsjednik Slobodne Crne Gore, kazao da se protivi ulasku Crne Gore u Evropsku uniju, jer smatra, kako je rekao, da je to prevara. Posljednju sjednicu Odbora za bezbjednost je okarakterisao kao vrhunski cirkus, a za Andreja Milovića, aktuelnog ministra pravde, kaže da je osioni, nadmeni i nadasve korumpirani i kompromitovani političar. Komentarišući današnji dolazak Olivera Varhelje i njegovu izjavu da je Crna Gora najnapredniji kandidat za Evropsku uniju, Vladislav Dajković kaže da bi se trebalo okrenuti alternativnim rješenjima, jer, prema njegovom mišljenju, Evropska unija nema budućnost. Ja smatram da je Evropska unija prevara, da je to onaj štap i šargarepa koji nas godinama zavodi i prije će se Evropska unija raspasti nego što će Crna Gora ući u taj savez. Ja smatram da mi moramo da se okrenemo alternativnim rješenjima i zemljama koje su formirale BRICS, pa i zašto da ne kažemo to da se okrenemo i tradicionalnom i bratskom odnosu sa Ruskom federacijom, koja nas nikad nije bombardovala, koja nam nikad nije uvodila sankcije, koja nam nikad nikakvu štetu nije nanijela, osim što nam je donosila dobro. Čuvena sjednica Odbora za bezbjednost u vidu realitija pokazala je našu stvarnost, kaže Dajković, koji se nada da će građani na narednim izborima, kako naglašava, te diletante i kazniti. Pa ja bih to nazvao jednim vrhunskim cirkusom koji nam je bio potreban. Cirkus zbog njihovog ponašanja, a potreban da bi narod Crne Gore znao šta se dešava iza zatvorenih vrata. Kad vidite kakvi su to diletanti, kakvi su to slučajni političari i prolaznici, kad vidite koliko su se frljakali sa nekim izrazima, a dojuče su radili po buticima i kladionicama, mnogi od njih, to je super. Pa vidite onoga Milovićenog, obskurnog, nadmenog, osionog političara koji samo frljaka sa nekim izrazima. A korumpiran do zla Boga, kompromitovan. Rekonstrukcijom vlade, ističe Dajković, napokon će pravi Srbi biti u vladi. Posebno ga raduje, ističe, ako Milan Knežević bude ministar, jer će tada vlada dobiti pravi zamah sa autentičnim srpskim predstavnicima. I Nova srpska demokratija, kao i njen lider Andrija Mandić, mogu samo da svojim obrazom, čašću i znanjem daju veliki doprinos, istakao je Dajković. Smatram da su podnijeli ogromnu žrtvu i borbu u cijelom tom procesu borbe protiv zla koje nas je zadesilo proteklih 30 godina i mislim da ti ljudi samo dobro mogu da donesu kao dio vlade. Vladislav Dajković smatra da je DPS, kako je rekao, gotova priča, da će iz izbornog ciklusa u ciklu sve više da slabe jer im rejting non stop pada. Vidjet ćemo što će još pokazati i Sky prepiske, ističe Dajković uz komentar da sve što je palo bilo je i sklono padu. Nekadašnji pripadnik škaljarskog klana Edmond Mustafa ubijen je jutros u Baru zbog sumnje da ga je likvidirao uhapšenje škaljarac Baranin Dino Ibrahimović. Tužiteljka iz Višeg državnog tužilaštva u Podgorici Irena Burić, koja je rukovodila uviđajem, potvrdila je da je uhapšen D.I. koji se sumnjiči za ubistvo i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Priveden je i saslušan u Višem tužilaštvu u Podgorici. Sumnjiči se da je direktni izvršilac ubistva. Ibrahimović pred Podgoričkim višim sudom odgovara zbog optužbi da je dio kriminalne grupe odgovorne za likvidaciju Novljanina Šćepan Roganovića, a pronađena je i torba u kojoj je bila automatska puška. Tužiteljka je kazala da trenutno ne može govoriti o motivu, ali da će se istražiti svi aspekti relevantni za slučaj. Uhapšeni Dino Ibrahimović je bio potraživan od policijskih organa i za njim je raspisana međunarodna potjernica, kazao je vršilac dužnosti pomoćnika direktora policijskog odjeljenja za sektor za borbu protiv kriminala,
Lazar Ćepanović za Radio Televiziju Crne Gore. U ovom trenutku obavještavamo javnost da je lišen slobode DI zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično djelo iz člana 143 ubistvo i krivično djelo iz člana 403 stav 2 nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih naprava. Prema operativnim i obavještajnim podacima, oba lica smrtno stradali i osumnjičeni se vode u evidencijama uprave policije kao pripadnici i članovi jedne kriminalne grupe. Također bih dodao da u odnosu na ID je raspisana međunarodna potjernica od strane jedne zemlje u okruženju, a uzmejući u obzir da Ministarstvo pravde i organi za sprovođenje zakona Crne Gore nemaju potpisa sporazum sa tom zemljom, ekstradicija nije realizovana i u daljim aktivnostima će više državno tužilaštvo preduzimati mjere i radnje, a osumnjičeno lice će uz krivičnu prijavu biti sprovedeno u više državno tužilaštvo u zakonskom roku. Razlaz između predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića i premijera Milojka Spajića izazvao je buru u političkom životu Crne Gore. Za Srpsku televiziju o budućoj političkoj sceni govore politički analitičar Predrag Kalezić i predsjednik Slobodne Crne Gore Vladislav Dajković. Čujem da je na političkoj sceni raspad, ali to je sudar u pokretu Evrope sad. Da bi nešto bilo raspad, treba da ima neku koheziju koje pokret Evropa sad nije imalo, ističe politički analitičar Predrag Kalezić. I u tom pokretu ima mnogo ljudi koji nisu borci protiv Đukanovićevog nasljeđa, nego takozvani neutralci. Tako da gospodin Milatović spada u onu, da kažem, kvotu, tih ljudi u PES-u koja je zaista pokazala otlon od takvih praksi i jednostavno on je vrlo jasno i eksplicitno pokazao da želi raskid sa nasljeđem koje imamo oko gospodina Đukanovića. On je pokazao da želi da se u društvu napravi drugojačija kohezija, da se grade nova savezništva i namjeru da čuje bilo javnosti. To je bilo vrlo važno. To su sve stvari koje su opredijelile gospodina Milatovića da u ovom trenutku napravi taj važan politički potez, da to je ovaj eksplicitan otklon od politike Evrope sad. Problemi pokreta Evropa sad su njihovi problemi. Nemam emociju prema njima jer njih nije bilo briga dok smo mi ostajali bez posla, a ne predviđam im neki srećan kraj, istakao je lider Slobodne Crne Gore Vladislav Dajković. Volio bi da se vode srcem u svim tim obračunima, da se ne vode gluteusom i drugim interesima i da fino stanu na stranu onoga koji ih je pomogao i koji ih je stvorio. Ja koliko znam, gospodin Milatović je bio kandidat za gradonačelnika Podgorice. Znam da je on predlagao ove ovdje rukovodeće kadrove njihove, pa bi bio grijeh prema njemu da mu okrenu leđa. Spajić i Milatović su osvojili vlast najviše zahvaljujući obećanju o povećanju plata i penzija. Oni su 2022. godine sproveli prvo veće povećanje zarada preko programa Evropa Sad 1, kada su doprinose za zdravstveno osiguranje zaposlenih prelili u neto plate. Ministar rudarstva i energetike Saša Mujović poručio je da se treba voditi računa da pozicija rudara i njihov status u društvu bude mnogo bolji, da njihova primanja i socijalni momenat bude na većem nivou, te da mjere zaštite uvijek budu na najvećem nivou. On je danas posjetio pljevarski rudnik uglja i razgovarao sa menadžmentom kompanije o nesreći u kojoj je juče 37-godišnji NP poginuo na radnom mjestu. Prije svega želim da izrazim duboko saučešće porodici nastradalog rudara, da izrazi saučešće svim zaposlenim u rudnik uglja Pljevlja, građanima grada Pljevalja i da jednostavno iskažem još jedno najdublje i najveće poštovanje prema rudarima, ljudima koji zarađuju hljeb ne sa 9 kora nego sa mnogo više i mislim da ovakve situacije nas upozoravaju da moramo pokazati najveći mogući nivo odgovornosti prema njima i truditi se da im život koliko je to moguće olakšamo, da im uslovi rada budu što je moguće bolji jer je ova profesija toliko rizična sama po sebi da jednostavno o tome se itekako mora voditi računa. Mi
Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić danas je saopštio da će koalicija okupljena oko Socijalističke partije Srbije naredne nedelje ići na konsultacije o novom premijeru kod predsjednika Aleksandra Vučića, kao i da SPS teži nastavku saradnje sa Srpskom naprednom strankom. Ponosni smo na sve dobre rezultate ostvarene u prethodnom periodu, rekao je Dačić, a kada se radi o Beogradu, on je rekao da nisu u poziciji da imaju većinu i da će vidjeti kako će se sve završiti. Mislim da bi bilo dobro da postoji odgovornosti kad je reč o formiranju gradske vlasti. Po mom mišljenju, nepotrebno je ići na nove izbore, zato što sam, ako već Nestorović kaže da je protiv Đilasa i njegovih eksponenata, ne znam zašto, šta onda tu sad više zavisi od Đilasa. Dačić je rekao da premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti neće da sprovodi briselski sporazum i da je on jedini krivac za sve ovo što se dešava, a da međunarodna zajednica ćuti. Ja stvarno moram da pitam kakva je to međunarodna zajednica koja toliko, pa čekajte, bombardovaše Srbiju, bombardovaše Irak, bombardovaše Afganistan, ubiše Bin Ladena u Pakistanu, ne znam šta je sve još bilo, sad se pripremaju za kopneno, za učešće u vojnoj intervenciji u Ukrajini, a ne možda reše pitanje Kurtija. On je ocijenio da se Srbija trenutno nalazi u jednoj od najtežih situacija od 2004. godine i da je normalno da budemo spremni na svaku vrstu intervencija. Mi sada imamo jednu potrebu da se vraćamo na rezoluciju 1244, da KFOR bude ta snaga koja će garantovati mir. To ne može da bude kosovska policija, jer je ona albanska policija, jer je sastavljena od Albanaca, istakao je Dačić. Svečanost povodom završetka vojno-stručnog osposobljavanja za rezervne oficire generacije septembar 2023 i promovisanja u čin rezervnog potporučnika održana je danas na Vojnoj akademiji. Detaljnije u prilogu koji slijedi. Svečanost povodom završetka vojno-stručnog osposobljavanja za rezervne oficire počela je čitanjem ukaza predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića. U nastavku svečanosti državni sekretar Mile Jelić uručio je satove najuspješnijima Milošu Kršikapi, Lazaru Mladenoviću i Miljani Stošić. Čast mi i privilegija što imam priliku da govorim ispred novoproizvedenih rezervnih oficira. Prije 6 mjeseci napravili smo svoje prve vojničke korake na putu prema oficirskim epoletama. Taj put je bio pun izazova i prepreka, ali smo uspjeli zajedno da ih prevaziđemo i savladamo. Svi smo mi dobrovoljno stavili sebe u službu otadžbini i makar na tren se poistovjetili sa velikanima slavne srpske istorije. Kršikapa je istakao da je put koji je vodio do oficirskih epoleta bio pun izazova i prepreka, ali da su sve ipak na kraju uspješno savladane. Sa Lazarom, Milošem, Stepom, Putnikom, sa svojim dičnim precima, sa Cera, Kolubare, Kajmakčelana. Ovom prilikom izražavam veliku zahvalnost našim instruktorima, predavačima, starešinama Vojne akademije i jedinica u kojima smo bili na stažiranju, na nesebičnom prenošenju znanja i vještina. Ipak, najveće hvala dugujemo našim najdražima koji su nas nesebično podržavali i pomagali da dođemo do cilja. Svečanosti su prisustvovali državni sekretar u Ministarstvu odbrane Mile Jelić, vršilac dužnosti pomoćnika ministra za ljudske resurse Siniša Radović, kao i brojni drugi generali, načelnik Uprave za obuku i doktrinu general štaba, brigadni general Muharem Fazlić, kao i porodici i prijatelji promovisanih rezervnih potporučnika. Dan snaga za specijalne operacije u Rusiji se od 2015. godine obilježava 27. februara. Ruski predsjednik Vladimir Putin istakao je da će Rusija nastaviti da jača snage za specijalne operacije i da ih oprema naoružanjem nove generacije. Slijede vijesti iz svijeta.
Nastavit ćemo da jačamo snage za specijalne operacije, povećavamo njihovu mobilnost, udarni potencijal, opremamo ih naoružanjem i opremom nove generacije, rekao je Putin u čestitki povodom Dana snaga za specijalne operacije. Istakao je da je to jedan od glavnih prioriteta za razvoj ruske vojske i mornarice. Predsjednik Rusije je u videoporuci kazao da su snage za specijalne operacije, čije je formiranje počelo 2009. godine, postale moćna udarna snaga ruske vojske i u praksi dokazale da su spremne da stanu u odbranu otadžbine i brane nacionalne interese Rusije bilo gdje u svijetu. Ukrajina u ovom trenutku ne treba da dobije krstareće rakete Taurus iz Njemačke, kazao je kancelar Olaf Scholz, objašnjavajući da Njemačka u suprotnom rizikuje da bude umiješana u rat. Ni u kom slučaju i ni na jednom mjestu ne smijemo da budemo povezani sa ciljevima do kojih taj raketni sistem može da dobaci. Taurus je jedna od najmodernijih raketa njemačkog vazduhoplovstva. To precizno oružje može da pogodi ciljeve na daljinama do 500 km. Moskva se nalazi u tom radijusu od rusko-ukrajinske granice. Moskva tvrdi da su ruske trupe nastavile da napreduju na području Avdejevke, zauzevši selo Lastočkine. Iz Kijeva kažu da se ruski vojnici grupišu u Harkovskoj oblasti ka Kupjansku. Tri civila poginula su kod Belgoroda u napadu ukrajinskog drona, tvrde lokalne vlasti. Generalštab oružanih snaga Ukrajine navodi da je na liniji fronta došlo do 79 sukoba sa ruskim snagama. Rat Izraela i Hamasa ušao je u 144. dan. Hamas je dobio nacrt predloga za primirje u pojasu Gaze, koji uključuje 40-dnevnu pauzu svih vojnih operacija i razmjenu palestinskih zatvorenika za izraelske taoce u odnosu 10:1, rekao je Reutersu neimenovani izvor upućen u pregovore. Prema predlogu, bolnice i pekare u Gazi bile bi poplavljene, 500 kamiona pomoći bi ulazilo u tu enklavu svakog dana i na hiljade šatora i karavana bi bilo dostavljeno za smještaj raseljenih lica. Dodaju da je u nacrtu navedeno da bi Hamas trebalo da oslobodi 40 izraelskih talaca, uključujući žene mlađe od 19 godina, bolesne i starije od 50, dok bi Izraelci pustili oko 400 palestinskih zatvorenika koje ne bi ponovo hapsili. Istovremeno, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden rekao je tokom posjete Njujorku da bi Izrael bio spreman na prekid vatre u Gazi tokom Ramazana ako se postigne dogovor o oslobađanju nekih od talaca koje drži Hamas. Snimak koji je potvrdila Al Jazeera agencija za provjeru činjenica Sanad prikazuje gomilu gladnih i očajnih Palestinaca u gradu Gazi kako se bore za vreće brašna. U nedjelju je šef agencije Ujedinjenih nacija za pomoć palestinskim izbjeglicama rekao da je posljednji put hrana i humanitarna pomoć dostavljena Sjevernoj Gazi 23. januara. Predsjedniku opštine Nikšić Marku Kovačeviću uručena je zahvalnica književne zajednice Vladimir Mijušković iz Nikšića za podršku i pomoć tom udruženju. Tom prilikom Kovačeviću je uručena i počasna članska karta pomenute književne zajednice. Svečanost je održana u saradnji sa javnom ustanovom Zahumlje, a u okviru februarskog repertoara Nikšićka kulturna scena 2024. I evo ja mogu da kažem ispred opštine Nikšić, dok je ovo rukovodstvo tu, da ćemo se truditi zajedno sa zajednicom da podstaknemo da na Filološkom fakultetu u Nikšiću na odsjeku za srpski jezik i južnoslovensku književnost stipendiramo one koji žele da magistriraju ili doktoriraju na temi o radu profesora Mijuškovića. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve za večeras. Želimo vam prijatno večer.